Posle pauze zbog reprezentativnih nastupa, rukometni tim Vojvodine bio je u toku ove sedmice kompletan na trenzima. Novosađane očekuje derbi sa Dinamom iz Pančeva u dvorani na Slanoj Bari, u kojem se očekuje velika borba. Sad onako ekipa, da kažem, polako dolazi sebi. Posle drugog treninga već to izgleda malo bolje. Igrači su opet koliko toliko uhvatili, da kažemo, neki ritam i malo se odmorili, ali opet osjeća se taj umor dosta kod većine igrača koji su bili sa reprezentacijom. U superligaškom takmičenju Vojvodine ima jedan poraz i sedam pobjeda, i to od Partizana, i na drugom je mestu. Dinamo je treći sa šest pobjeda i dva poraza. Pre pauze, novosadski rukometaši su pobjedom u Španiji obezbedili ulazak u drugi krug takmičenja u Ligi Evrope. Posle reprezentativne pauze, gde smo mi koji smo ostali tu odradili mini ciklus priprava, da tako kažem, utorak kad smo se svi skupili, odradili smo analize, video i odradili dobre treninge i spremni dočekujemo Dinamo sutra ovde na Slanoj Bari. Tradicionalno, Dinamo pruža jak otpor Vojvodini u Novom Sadu. Sigurno je da će i u predstojećem susretu igrati sa velikom željom da ostvari povoljan rezultat. Moramo biti maksimalno koncentrisani na ovaj meč. Dolazi jedna jako dobra ekipa, ekipa s kojom smo se godinama borili za sam vrh i za sve trofeje. Ekipa koja dosta puta je znala da nam pravi velike probleme, zato ćemo maksimalno se fokusirati na zadatke i kažem, favoriti smo, ali to moramo i dokazati na terenu i nikako ne smemo podceniti jedan jako dobar tim kao što je Dinamo. Utakmica rukometaša Vojvodine i Dinama iz Pančeva igraće se u petak u Novom Sadu u dvorani na Slanoj Bari od 18 sati.